Malo i umereno oblačno vreme danas u našem gradu. Jutro je osvanulo uz temperaturu od 5 stepeni tokom dana do 14. Vetar je danas umeren južnog pravca i duva brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak iznosi 1012 milibara. Već sutra očekuje nas promjena vremenskih prilika. Utorak u Novom Sadu pretežno oblačan sa kišom. Jutarnja temperatura iznosit će 6 stepeni, tokom dana živo u termometru dostići će 10 i podeok. Slab severozapadni vetar duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. Sutrašnji vazdušni pritisak iznosit će 1018 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da se vinova loza, odnosno čokoti vinove loze, nalaze u periodu mirovanja i da su vremenski uslovi koje imamo povoljni za vinovu lozu. Iako s polja gledano izgleda da se u biljkama ništa ne dešava, nema porasta, ali u svim organima na nivou ćelije dešavaju se biohemijski procesi koji za krajnji cilj imaju povećanje otpornosti same biljke, odnosno organa vinove loze, prema niskim zimskim temperaturama u toku zime. Tu pre svega mislim na preobražaj skroba u proste šećere i na taj način povećanja otpornosti samih ćelija prema izmrzavanju. U narednih 5 dana biće promenljivo vreme sa kišom u sredu i petak i subotu. Razvedravanje uz osetni pad dnevne, a i jutarnje temperature biće u nedelju, koja će sa 4 stepena biti najhladniji dan u narednih 5. Dan sa najvišom dnevnom temperaturom biće petak sa 14 stepeni. Usled očekivanog uticaja biometeorološke situacije, opre se i dalje savjetuje psihičkim i kardiovaskularnim bolesnicima. Problemi sa snom, glavobolje i razdražljivost su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se umerena fizička aktivnost i odevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima.